Fenomenalan početak utakmice, onako kako smo i zamislili, planirali i željeli, prije svega da se i odmjerimo i prikažemo i našoj i inostranoj publici, da budemo agresivni, ofanzivni, brzi, i to smo i bili, to smo odradili. Uspjeli smo da iskoristimo dvije šanse i povedemo, i onako što kažeš da razmišljamo o tome da možemo da i na koji način da izdržimo do kraja, da sačuvamo rezultat. Međutim, mislim da smo prije svega na nekom fizičkom planu i energetski onako malo pali pred kraj prvog poluvremena, i želja je bila da sačuvamo da dođemo do poluvremena sa tim rezultatom koji smo imali. Međutim, nažalost nismo uspjeli, i to je nešto što nas onako islomilo u samom poluvremenu, i sem nedostatka snage koju smo imali, onako i uticalo malo psihološki na igrače da su izgubili nešto što su mislili i zaslužili u prvom poluvremenu, a onda sami taj nastavak utakmice je bio dosta teži. Mislim da je to nešto što se desilo kao plod umora, kratkih priprema, i sve su to neke stvari koje smo onako mogli da predvidimo da će da se desi i da očekujemo, ali šta je tu je, mi smo odigrali onako dobro, posebno to prvo poluvrijeme, i prikazali se onako u pravom svjetlu, nadmudrivali se i nadigravali se sa izuzetno jakim protivnikom od samog starta, i željeli smo onako da budemo ravnopravni u toj borbi, da se vidi i sav kvalitet koji imamo i koji očekujemo u narednom periodu da bude još veći, i da se što bolje uigramo za nastavak sad našeg prvenstva, ali moram da kažem da su ovo utakmice i ove sa Bejtarom posebno, a i ove sa Belorusijom prvom kolu, jedan nivo više od naše lige, i to je nešto što iscrpljuje igrače, i mi bez adekvatnih priprema, koje su jednostavno morale biti takve kako su bile, jer smo promijenili praktično pola tima, nismo uspjeli adekvatno da se spremimo, jer kratak period je za nama i umor je stigao, s obzirom da smo i počeli sa 3 utakmice sa istim sastavom. Danas smo odlučili da malo osvježimo to, i to je donijelo i rezultate u tom prvom poluvremenu. Međutim, stigao nas je umor, vidljivo je to bilo, vidjeli ste da smo pred kraj meča primili golove onako prilično naivno i dječje, i pokvarili možda utisak kompletni zbog tog rezultata konačnog, ali vidim u ovome dvomeču dosta toga dobrog, dosta pozitivnih stvari i dosta onoga što nam daje nadu da ćemo u narednom periodu u našem prvenstvu prije svega biti dobri, da ćemo biti konkurentni za sami vrh tabele, i da se nadamo da ćemo ovaj tim imati na duži period, i da ćemo sljedeće eventualno godine, kad sad već pričamo o Evropi, sljedeće godine imati bolju i pripremu i bolje uslove za odigravanje ovakvih utakmica. Sigurno da nas je i omelo i to što je Vlado morao da izađe zbog povrede prsta i na samom poluvremenu, ali mislim da je suština u tome da ova ekipa Bejtara je skoro kompletna igrala prošle godine sezonu. Oni se dobro poznaju, vrlo su igrani, imaju tu i iskustvo ovakvih utakmica, ne gube glavu u pojedinim momentima. Vidjeli ste da u tom drugom poluvremenu, kad je teško, kad su neki negativni uslovi, da naši igrači nisu dovoljno skoncentrisani, da se tu gubi koncentracija i dođe do onakvih golova. Posljednja 2 gola koji smo primili, vidjeli ste kako je to bilo, prilično naivno, ali to je iskustvo. Mislim da je isključivo to vrijeme i iskustvo na njihovoj strani, a da smo mi pokazali u prvoj utakmici i sad u prvom poluvremenu da kvalitetom ne zaostajemo, nego da onako imamo dosta dobru nadu da ova ekipa može da bude konkurentna i u Evropi, naravno sa više vremena, više pripreme.